Na Pravnom fakultetu za privredu i pravosuđe u Subotici danas su potpisani ugovori o poslovno-tehničkoj saradnji između ove visokoobrazovne ustanove i 5 subotičkih srednjih škola, Hemijsko-tehnološke škole, Gimnazije Svetozar Marković, Tehničke škole Ivan Sarić, Politehničke škole i Ekonomske srednje škole Bosa Milićević, u kojoj smatraju da će saradnja sa Pravnim fakultetom biti veoma korisna za učenike, njihovu budućnost, samu školu, ali i društvenu zajednicu. U naše područje rada spada ekonomija, pravo i administracija, tako da smo mi i na srednjoškolskom nivou vezani za to i mislimo da radimo na tom profilu i smatramo da je to dobro, da za to imamo jednu stručnu pomoć tu u Subotici i da ti učenici koji bi eventualno završavali taj profil ili bilo koji drugi profil da mogu da nastave u ovom pravcu. Prema rečima dekana ovog fakulteta, profesora doktora Marka Carevića, saradnja sa subotičkim srednjim školama je od izuzetnog značaja za sve visokoškolske ustanove, pa tako i za ovu instituciju. Smatramo da je neophodna puna i stalna korespondencija između srednjoškolskog i visokoškolskog obrazovanja u smislu međusobne pomoći i u smislu upoznavanja đaka sa mogućnostima studiranja na našem fakultetu. Takođe, želimo da organizujemo i raznorazne druge manifestacije gde će se razviti i takmičarski duh srednjoškolaca i uopšte poput besedništva, na primjer, što već organizujemo, i poput drugih nekih gde će se omogućiti i druženje i upoznavanje i oslobađanje od nekih barijera, treme i tako dalje, da jednostavno da budemo što više onako neki, da kažemo, srednjoškolsko-visokoškolski tim. Danas ozvaničena saradnja predviđa organizovanje tribine posete fakulteta srednjim školama i srednjoškolaca fakultetu, kurseva iz oblasti koje bi bile interesantne za srednje škole, kao i razgovora o profesionalnoj orijentaciji, sportskih aktivnosti i drugih zanimljivih dešavanja.